Naš javni diskurs formiraju političke partije i to nije neki naročiti problem. Postoji druga društva u kojima političke partije formiraju javni diskurs, ali postoje ti filteri koji se zovu univerziteti, akademije, strukovna udruženja, udruženja književnika, NVO, mediji. Ono što je problem u Crnoj Gori jeste da nemamo te adekvatne filtere i korektivne faktore prvenstveno kao što je univerzitet. Partitokratizacija svega kao da je inficirala svaki segment života i kao da je provutala znači i univerzitet i akademiju i sudsku vlast u onom smislu da se kritički komentarišu ne samo aktuelna politička, ekonomska, socijalna, kulturna dešavanja i raslojavanja, već i najbenignije stvari, kao što su istraživanja javnog mijenja. Društvo koje nije kulturološki i civilizacijski prošlo prvu stepenicu u svojoj demokratizaciji, a to je znači da nijesmo u svojoj praksi imali znači smjenjivost vlasti na izborima. Praksa koju smo ustanovili prije 15 godina da je poslanik vlasnik svog mandata, da je odbornik vlasnik svog mandata u našem društvu napravila takav jedan haos da smo od tog instituta napravili jedan mehanizam za i političku korupciju. Znači od parlamenta smo napravili berzu.